Dobra je vest da uglja u Srbiji ima za narednih 50 godina. Loša to da je on duboko pod zemljom, jer kopovi nisu na vreme spremljeni za njegovu eksploataciju. Mi smo od jednog sistema koji je 2000. godine bio u potpunom raspadu nakon bombardovanja i sankcija, došli do toga da 2011. je iskopano najveća količina uglja u istoriji Kolubare, a 2012. proizvedeno najveća količina struje u istoriji EPS-a. Od takvog jednog nivoa smo došli u novembru, decembru, odnosno decembru 2021. godine do toga da polovina termoblokova ne radi. Srbija tako 2022. uvozi i struju i ugalj, iako u resornom ministarstvu kažu da je njihov zadatak da stvore uslove za funkcionisanje energetskih preduzeća. Ne samo da bi izašli iz ove krize, nego da budu takve preduzeće koje će proizvoditi dovoljne količine električne energije i preduzeće koje neće uvoziti ugalj. Ako mi imamo Elektroprivredu Srbije koja uvozi električnu energiju i uvozi ugalj, pa šta će nam onda Elektroprivreda Srbije? Pita i Fiskalni savet koji već godinama ukazuje da je situacija u EPS-u neodrživa. Osnovni problem Elektroprivrede Srbije su nedovoljne investicije, zbog čega već nekoliko godina beleži pad u proizvodnji i najveći je zagađivač životne sredine u Srbiji. EPS-u je potreban novi investicioni ciklus vrednosti 5,6 milijardi evra. Da bi mogao dovoljno da poveća svoje investicije, nužno je da se prethodno suštinski reformiše. To se međutim ne dešava. Prethodnu zimu obeležio je niz havarija, a sa prolećem su stigle najave o neminovnom poskupljenju struje. Ministarka energetike pozvala građane da štede, premijerka se prisjećala kako je odvrtala sijalice na lusteru tokom studija u Velikoj Britaniji, a predsjednik kaže gasi svetla. Struje će jednog dana poskupiti, a kad će da poskupi, to je onom trenutku kada budemo shvatili da smo zauzdali inflaciju, da možemo da je držimo pod kontrolom, iako nam je ta inflacija uvezena, iako je realno mnogo niža nego u mnogim, čak najrazvijenijim zapadnim zemljama. Predstojeće poskupljenje neće, nažalost, kažu ekonomisti, biti rezultat potrebe da EPS modernizuje, već da se pokriju njegovi gubici koji bi, prema procenama, do kraja godine mogli dostići milijardu evra. Jelena Glušac, Al Jazeera, Beograd.